Danas je praznik Svetog Georgija, jednog od 9 velikomučenika i prvih stradalnika za hrišćansku veru. Obeležava se u svim hramovima Srpske pravoslavne crkve i jedna je od najčešćih slava pravoslavnih Srba. U hramu prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Šidu jutros je održano Đurđevdansko jutrenje, a nakon toga i sveta liturgija u slavu Svetog velikomučenika Georgija. Danas proslavljamo Svetoga velikomučenika Georgija, pobedonosca, jednog velikomučenika sa početka 4. veka, koji je postradao 303. godine za vreme velikog Dioklecijanovog gonjenja. Naime, crkvu su potresalo je nekoliko velikih gonjenja hrišćana, među kojima i ovo, gde je jedan mlad čovek koji je munjevito napredovao kao vojnik, od običnog vojnika do vojskovođe, postradao za Hristovo ime, hrišćansku veru, iz razloga jer ne samo da je vjerovao u ubeđenje o tome šta Hristos jeste i o tome šta su apostoli propovedali, nego je video prvenstveno da je hrišćanska vera plodonosna, da svako onaj koji se obraća Bogu sa verom, koji ljubi bližnje, poštuje zapovesti Božije, ubira plodove vere kako tada, tako i do današnjeg dana. Kažem, postradao je za vreme Dioklecijanovog gonjenja, ispovedivši javno da je hrišćanin, razdelio je svoje imanje i lično caru rekao u lice da je hrišćanin, da se ne odriče hrišćanske vere, i posle strašnih i velikih mučenja, kaže, predao je svoju dušu Bogu. Mnoštvo naroda i mnogi ga slave kao krsnu slavu, kao svoga zastupnika i zaštitnika, baš iz tog razloga, jer eto, gotovo od početka 4. veka do današnjih dana odjekuje taj podvig, gde se on u stvari odrekao svih počasti i svega onoga što nam ovaj svet daje i okrenuo se ka carstvu Božjem. Današnje evanđelje Jovanovo baš o tome govori. Ko veruje u mene, Hristos kaže, treba da bude svestan da će biti gonjen i progonjen. Tako da, evo i mi, da se potrudimo da budemo narod Boži, da se ugledamo na svoje svete pretke, na svetitelje koji nisu uzalud živeli, nego su svoju veru svedočili svojim životima. Tako i mi u malom da pokušamo da svoju veru i svoje ubeđenja svedočimo svojim delima i svojim životima. Neka je svečarima današnjim svima danas srećna i Bogom blagoslovena krsna slava i neka nam je svima na pomoći sveti velikomučenik Georgije pobedonosac. Živeli.